Ma nema, to je, moram priznati, smiješno. Ja se nadam da su otvorili i za Milanovića. Jer ako su otvorili za nas, za njega nisu, onda imamo ozbiljan problem što se tiče rada povjerenstva. Mi smo tu potpuno transparentni. Ja sam odmah tražio svoje suradnike da vidimo koliko smo mi to puta bili. 28 puta u 8 godina. Točno smo to u konačnici već i priopćili medijima. Danas ste to mogli u jednom dnevnom listu pročitati. Niti bilo kakvog drugog načina, osim ovog kojeg mi koristimo, nema. Dakle, nije poanta u tome da neko čita novine, pa valjda iz neznanja ili ne znam čega, pritiska nekih medija, otvara predmeta, ne misli zdravim razumom. Kako drugčije da ide štićena osoba na otok, nego da ide policijskim brodom, jer dolazi policijskim autom do određene točke na obali, pa nakon toga ide na otok. Dakle, to je puno drugčije od rastrošnosti, rasipnosti, nerazumnosti, pretjeranog korištenja vojnih resursa koji nisu namijenjeni za transport i promet štićenih osoba bilo gdje po Hrvatskoj, a isto tako i ni na otoke. I tu je taj nevjerojatan aspekt dvostrukih standarda, ali eto, ako budu imali što zapitati, mi ćemo odgovoriti, podučit ćemo ih, naučit ćemo ih, objasnit ćemo čemu se radi i njima i ovoj angažiranoj javnosti koja skreće pozornost na svaki mogući način sa rastrošnosti, rasipnosti, potpunoj bezobzirnosti u korištenju vojnih resursa da bi se vozili po Hrvatskoj. Za što? Ja nisam još čuo za što se mi to vozamo po Hrvatskoj, Black Hawkom ili nekim ruskim transportnim helikopterom. Da je to normalno, svi bi to radili. To je cijela plan.